Najveći i najposećeniji festival roštilja Leskovačka roštiljada od 27. avgusta do 2. septembra. Bogat kulturni i zabavni program. 27. avgust Željko Joksimović, 28. avgust Mira Škorić, 29. avgust Aleni Slamović, 30. avgust Dejan Petrović Big Band, 31. avgust Zvezde Granda, 1. septembar Dragana Mirković. Dobrodošli u prestonicu Gurmanluka, Leskovačka roštiljada.